U okviru podrške Evropske unije u upravljanju migracijama u Srbiji opremljena je igraonica vrtića didaktičkim materijalom i igračkama za decu različitih uzrasta. Cilj akcije kreativnog povezivanja svih mališana koji borave u predškolskoj ustanovi je druženje i prevazilaženje mogućih razlika među decom i roditeljima koji dolaze iz različitih kultura. Na radionici u vrtiću Prvomajski cvet učestvovalo je 40-ak mališana sa svojim roditeljima. Ova ustanova predstavlja jedno sigurno i otvoreno mesto u kome se različitosti poštuju i podržavaju. I danas predškolska ustanova je domaćin ovom jednom lepom događaju u kome roditelji imaju priliku da se bliže poznaju, da možda neke predrasude koje su imali jedne prema drugima razviju, a svakako da zajedno sa svojom decom jačaju tu neku kreativnu stranu i razvijaju. Prošle nedelje smo imali jednu donaciju, znamo, u vrtu Slane i Bambi, to je bilo igralište za našu decu. Ove nedelje imamo donaciju Evropske unije u saradnji sa lokalnom samoupravom u vrednosti preko 300.000 dinara, to su igračke koje su nama bile stvarno preko potrebne, jer u Prvomajskom cvetu imamo trenutno preko 320 deteta, među njima su i deca migranata, imamo ih 5 trenutno. Moram da kažem da taj broj varira, naravno, imali smo ih i 10-ak septembra meseca, ali trenutno ovog meseca imamo ih 5-oro. Ovom donacijom nastavlja se saradnja grada Pirota i programa za razvoj Ujedinjenih nacija. Trenutno na 4. kilometru ima oko 50 deteta migranata koji su smešteni u privremenom prihvatnom centru. Petoro dece je uključeno u predškolsku ustanovu, odnosno kao polaznici zabavišta. Cilj ovakvog druženja je da djeca, migranti, naša djeca, roditelji prevaziđu razlike koje među njima postoje i da kroz neko druženje i razmenu iskustava se bolje upoznaju i da upravo naša deca, odnosno naša lokalna zajednica pruži uslove deci migrantima da prevaziđu teškoće u kojima se trenutno nalaze i da im olakšamo svi zajedno boravak u Pirotu. Donacija je realizovana u okviru programa Lokalne zajednice, uspešne zajednice koji realizuje program za razvoj Ujedinjenih nacija.